Ćao i dobrodošli. Moje ime je Jovana i od sada ću se družiti sa vama u okviru emisije Zvijezdana prašina. Ukoliko vas zanima koja se glumica slikala naga, ko je promijenio vjeru ili ko je pak svojoj vjerenici poklonio parče mjeseca, ostanite sa nama. Donosimo samo ono najzanimljivije i najaktuelnije iz svijeta filma, mode i muzike. Nadam se da ste uživali u proteklim minutama i da ste za sebe pronašli mnoštvo interesantnog sadržaja. Ukoliko i u buduće želite saznati o dešavanjima iz svjetskog i domaćeg show biznisa, budite sa nama svake subote u 18 časova. Do tada vas pozdravljamo i želimo dobar provod preko vikenda.